بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عبده الذي اصطفى نبينا محمد وآله ومن والاه وبعد نماز إلى الصلاة govorit ćemo o namazu u četiri tačke. Prvo, definicija. Drugo, vrijednost i odlika. Treće, propis. Četvrto, podrobnosti. Kaže Ibn Rušd u svom dijelu Bidajetul Mujtahid: والقول المحيط بأصول هذه العبادة ينحصر بالجملة في أربعة أجناس أعني أربع جمل. Kaže, o ovom ibadetu, to jest namazu, možemo govoriti u četiri tačke. Prva je, fi ma'rifati al-wujubi wa ma yata'allaqu bihi, u vezi sa njegovom obaveznošću i sve što je u vezi s tim. Drugo, fi ma'rifati shurutiha al-thalath, o spoznaji tri vrste šartova u vezi s namazom. Treće, fi ma'rifati ma tashtamilu alayhi min af'al wa aqwal wa hiya al-arkan, spoznaja o onome što sadrži od riječi i dijela, to su ruknovi. I četvrto, fi qada'iha wa ma'rifati islah ma yaqaw fiha min al-khalal wa jabr. U vezi sa četvrto je nadoknada, naklanjavanje i spoznaja kako nadoknaditi propuste u toku namaza, kao što je sehi, sežda i sl. Je li ovo što je Ibn Rušd spomenuo isto što smo i mi spomenuli? Nije isto. Mi smo rekli šta? Definicija, vrijednost, propis i podrobnosti. Zašto? On je govorio u fikskom dijelu gdje se radi samo o fikskim pravilima. Zato ovo što je on naveo ovdje u svom dijelu, u nas će biti, mi ćemo podijeliti ovu četvrtu tačku na ovo četvrtu. Kontate li? Podrobnosti, ono što je vezano, to je propisi maksu sad. Ali kad gledamo kao ibadet, prvo ga moramo definisati, pa vidjeti kolika je njegova vrijednost, pa kakav je propis za njega, da li to sunnet, farz i tako dalje, a tek onda dolaze ove podrobnosti. Ali pošto on nije imao za cilj govoriti u tom ibadetu nešto posebno, nego samo maksus propise, zato se on ograničio na ovo četvrto. A mi ćemo ovo četvrto uvrstiti gdje? Pod ovu našu četvrtu tačku. Je li to u redu? Dobro. Definicija. Riječ as-salat znači dova. Tako Allah dželešanu kaže: "Vasalli alejhim", donesi salavat na njih, a to znači šta? Uči dovu za njih. To govori poslaniku. Jeste. Iako se to razlikuje, to je Allahov salavat na poslanika, to znači njegov spomen u uzvišenom društvu. A ovdje, znači, salavat roba na roba je dova za njega. Osalli alejhim inna salatake sekenu lehum. To je sura Teuba 103. Znači, šta znači riječ as-salat u jezičkom smislu? Dova. Dobro.
koja je šerijatska definicija? Sad recimo da ti dođeš i neko ti kaže definiši mi namaz u šerijatu. Šta je salat u šerijatu? Kažu učenjaci. As-salat je ta'abud lillahi ta'ala bi aqwal wa af'al ma'nume muftatiha bit takbir muhtatima bit taslim. Obožavanje Allaha s poznatim riječima i postupcima otpočetih tekbirom završenih selamom. Obožavanje Allaha poznatim riječima i postupcima otpočetih tekbirom završenih selamom. Ne treba ti nit zato što imaš gore obožavanje. Dobro, a dole smo stavljali jesmo stavljali teabud i teabud i nijet. Dobro, ima razilaženje naime među učenjacima da li treba gore stavljati teabud ili treba bin nije, pa recimo u fiku sunnetu kaže bin nije umjesto teabud, ovdje Ibn Usaymin kaže bi teabud. U svakom slučaju može jedno drugo, ako bi se stavilo oboje ne smeta. Sljedeći, vrijednost namaza. Naravno, mi kad kažemo vrijednost ne mislimo sad sve vrijednosti namaza, to je nemoguće ukazati na sve vrijednosti, mislim moguće, ali to je puno uzima vremena, mi ćemo samo neke osnovne. Prvo, namaz je bio propisan svim narodima. Znači, ako je neki propis propisan svim narodima, to ukazuje na što? Na dvoje. Prvo, na Allahovu ljubav prema tom ibadetu, tako da je svima propisao i to obaveznim učinio. Drugo, na vrijednost tog ibadeta samo po sebi. Kaže Ibn Tejmije, narodi prije nas imali su namaz koji nije bio sličan našim namazima niti u vremenima namaskim niti u izgledu. Znači, razlikovao se u namaskim vremenima i u izgledu, ali je bio šta? Namaz odgovarajućim za njih. Odgovarajući za njih. Drugo, to je prvo. Drugo, namaz je rukn ove vjere. Ili šart, ako hoćete. Šart islama. I to drugi po redu nakon šehadeta. A dokaza to je hadis koji su zabilježili imami Buharija i Muslim, u kojem je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Buniyel islamu ala hams. Islam je izgrađen na petero: šehadeti Allah ilaha illallah wa anni rasulullah, svjedočenju da nema Boga istinskog Boga osim Allaha i da sam ja poslanik, to je prvo, o iqami salah, i obavljanju namaza, to je drugo, i zatim je nastavio zekat postojeći. Treće, to je drugo što ukazuje na šta? Važnost i vrijednost namaza. Treće, propisan je ili u noći mirađa na nebesu. Kažu učenjaci, to što je namaz propisan te noći ukazuje na njegovu važnost na nekoliko načina. Prvo, propisan je bez posrednika, direktno. Svi ostali propisi propisani su putem Džibrila, posredstvom Džibrila, ali tako ili nije? On je prenio to, svejedno bile kuranski ajeti ili hadisi. Međutim, namaz je šta? Direktno. Može vam neko doći i reći: u redu, vi kažete tako, ali šta je s onim ajetima gdje se mnogi ajati spominju aqimu salat, obavljajte namaz, dajete zekat? Na stotine ajata govori o tome. Ko je te ajate donio poslanicu? A kako vi kažete namaz propisan bez prosjeca? Znači, ti ajeti nisu oni koji propisuju taj ibadet, nego to su ove ibadeti koji nas podstiču na taj ibadet i potvrđuju ga. A propis, kad je to donesen po prvi put, je kad
bez posredstva, znači na taj način na miraču. Je li to u redu? Dobro. Drugo, propisan je u najboljoj noći za poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Treće, pa pitaš što najbolja noć ili za njega ili najbolja noć inače? Pa ulema naime razilazi se koja je najbolja noć, da li to Lejletul Kadr kad je spušten Kur'an ili Mirač. Pa neki kažu jedno, neki kažu drugo. Međutim, Ibn Tejmije i još neki učenjaci smatraju da je ispravan odgovor tu, da je Lejletul Kadr najbolja noć za ummet, a Mirač najbolja noć za poslanika. Zato što je ummet imao najviše koristi od Lejletul Kadra, od objave Kur'ana, a Mirač je bio najveća počast za poslanika. Zbog toga mislim da ovdje autor inače kaže najbolja noć za poslanika. To što smo tada je u principu, znači, tijelom i dušom bio na mjestu do kojeg nije doprao niko drugi, ni prije ni poslanik. Treće, propisan je na najuzvišenijem mjestu do kojeg je dospjelo ljudsko biće. Četvrto, propisano je da je 50 namaza, da se 50 puta dnevno klanja. A na što to ukazuje? Znači na Allahovu ljubav prema šta? Prema tom dijelu. Međutim, to je naravno na kraju spušteno na 5, ali ko klanja tih 5 kao da je klanio šta? Ali pazite, nije ono sad recimo kad uradiš neko djelo pa 10 puta više, nego ti kad klanjaš 5 kao da si klanio 50, pa onda na tih 50 ide ono po 10 pa do 70 puta više. To je razlika između namaza i ostalih dijela. Znači sad klanjaš 5 kao da si bukvalno klanio 50, pa onda na tih 50 ide puta 10 puta 700 ili koliko već zaslužiš. Kontakt. To je razlika između namaza i drugih. Ograničit ćemo se na te. Sljedeći smo rekli propis. A tako li mi? Namaz je farz ayn, propisan je Kur'anom, sunnetom i idžma'om. Jedan od dokaza iz Kur'ana, ograničit ćemo se na jedan, je inna salata kanat ala al-mu'minina kitaba mawquta. Namaz je vjernicima propisan obaveznim u određeno vrijeme. Sura Nisa 103. Što se tiče dokaza iz sunneta, prenijeli su Buhari, Muslim i drugi da je poslanik sa selem po muazu rekao da kaže ljudima: "Alimhum anna Allaha iftarada alayhim khamsa salavatin fi kulli yawmin wa layla." Obavijesti ih da im je Allah obaveznim farzom učinio 5 dnevnih namaza tokom svakog dana i noći. A što se tiče konsenzusa, znači džma'a, on je poznat, opće poznat u vjeri, tako da čak nije poznato da je bilo ko ko se okreće ovoj kibli porekao obaveznost namaza, pa čak i sekte i novotari priznaju obaveznost namaza. Znači, apsolutno nije zabilježeno da je bilo ko od ovog umeta porekao namaz kao fars. Što znači da se komotno može reći da je to konsenzus ne samo uleme, nego svi. To je šta? Propis. E sad, četvrta tačka, šta smo rekli? Podrobnosti. Napišite sad podrobnosti. Evo, njih možemo podijeliti u 4 tačke. Ili stavite, o njima ćemo govoriti u 4 tačke. Prvo je, ili stavite 3 tačke bolje. Prvo je spoznaja svih vrsta šartova za namaz, a šartova imamo 2 vrste, šartovi ispravnosti i šartovi obaveznosti. Drugo je spoznaja riječi i postupaka u namazu,
to su ruknovi, to se misli na ruku, seđdu i ostalo. I treće, sve u vezi sa naklanjavanjem i propustima u namazu. U to ulazi ako čovjek ne klanja, šta, kako, mislim, ako ga prođe namaz, propusti namazko vrijeme, ukoliko nešto zahtjeva, sehvi, seđdu, vrste i tako dalje. Stavite vi sad slobodno i četvrto, on to nije ovdje spomenuo, dole ispod ili kao napomenu, govorit ćemo i o tome šta se radi nakon predaje selama. Znači, o svemu nakon predaje selama, šta treba raditi. Je li red to? To su te četiri tačke o kojima smo govorili. Još napišite samo jednu, kaže Ibn Rušd, namaz možemo podijeliti u principu na farz i na nafilu. Na farz i na šta? Na nafilu. I mi ćemo, naravno, u skladu s tim, sve ovo što ćemo govoriti o ovim tačkama i o ovome što smo spomenuli da ćemo pričati o njemu, odnosit će se na farz, a posebno ćemo nakon toga spomenuti govor o nafili i sve u vezi sa nafilama. Je li u redu to? Znači, ono o čemu ćemo govoriti, bit će to farz, a nakon toga, ako Bog da, govorit ćemo i o nafilama. Kulu kao li hada,